الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد. Mi smo došli do riječi uzvišenog Allaha za džel, yuridu Allahu bikum al-yusr. Allah želi da vam olakša. I spomnjali smo na kraju prošlog predavanja da je olakšica u din islamu može se tretirati nekakvim motom ove divne vjere koju je uzvišeni Allah objavio cijelom čovječanstvu. Jer je šerijat poslanika sallallahu alejhi ve selleme najjednostavniji za primjenu i olakšao je sljedbenicima njegovog ummeta na način kako to nije bio slučaj s prethodnim narodima. Ovdje autor kaže nakon toga yuridullah, Allah želi. Kaže, ovim je uzvišeni Allah potvrdio svoju volju. Allah želi da vam olakša. Znači, Allah ima volju, tebareke ve teala, i da je to njegovo svojstvo. Kaže, kao što je svojstvo znanja, da je znan znanjem i da je moćan s moći i da je živ životom i da čuje čulom i da vidi vidom i da govori govorom. Pa je autor ovdje spomenuo sedam svojstava vezani za stvoritelja tebarake o teala, oko kojih nema posebnih razilaženja kod učenjaka. Međutim, ovi sedam svojstava, naročito oni su, jeli, ovi sedam svojstava, oni su, autor se ograničio na njih zbog toga što čovjek, što gospodar tebarake ve teala mora imati ova svojstva pri sebi. Jer da nije kadar, ne bi mogao stvoriti ovo sve što je stvorio na tako precizan i tako skladan način. A da ne vidi ili da ne čuje, ne bi mogao znati što njegovi robovi rade. A kada to sve ima, mora imati život. Jer onaj ko nema života, ne može, znači, ne doliči, znači, prvo da bude gospodar. Da ne govorimo ovdje tako, ko je mrtav, kazat ćemo ko nema života. Jer čovjek treba imati edeb kad se obraća stvoritelju tebareke ve teala i kada govori o njegovim svojstvima. Pa je uzvišeni Allah opisan s ovih sedam svojstava zato što nužno ih mora imati pri sebi. I nezamislivo je da ih gospodar nema. Nezamislivo je da nema ova svojstva, neke od ovih svojstava, onda bi čovjek bio potpuniji od koga? Od gospodara. Je li tako? Čovjek vidi, a gospodar ne vidi. Čovjek čuje, gospodar ne čuje. Čuje ono što čuje, a da gospodar ne čuje. Da čovjek govori, a da gospodar ne može govoriti. Pa je autor spomenuo ovdje, rahimehullahu ta'ala, ovih sedam svojstava. I to nije problematično. Međutim, problem nastaje dalje kada se ograničimo na ovih sedam svojstava. Što je ovdje ciljano? Od autora, rahimehullahu ta'ala, ciljano je znači da se ograniči na sedam svojstava. A ostala svojstva, ona se tumače ili mnoga od njih se tumače metaforički. Kod učenjaka prvih generacija vrijedi pravilo da potvrđuju uzvišenom Allahu sve što je sebi potvrdio i da negiraju sve što je negirao. A tako isto što je došlo u sunnetu. Od potvrde i od negacije. Ne dodaju na to i ne oduzimaju od toga. A kada su u pitanju Allahovi atributi, njegova svojstva,
oni kažu, potvrđujemo ih onako kako je uzvišeni Allah sebi pripisao i njegov poslanik sa osaname i ne oduzimamo od toga i ne dodajemo na to, ne negiramo ta svojstva, niti ulazimo u njihovu kakvoću. Niti ulazimo u njihovu kakvoću. Imam Ibn Kudama je prenio od Ibn Huzejme u svome dijelu Zemote Uil da je rekao, kaže, dokazi koji su došli u vezi sa Allahovim atributima, kaže, to su prenijele potonje generacije od njima prethodnih. Stoljeće za stoljećem, od ashaba i tabina, kaže, do našeg vremena. A Ibn Huzejme je umro početkom 4. hidžreskog stoljeća. Kaže, i sve kako je uzvišeni Allah obavijestio o sebi njegov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, i kaže, u tom pogledu izbjegavaju metaforičko tumačenje i negiranje i ne poistovjećuju njegova svojstva s bilo čim, niti govore o njihovoj kakvoći. Kako nije dozvoljeno uzvišenog Allaha, lejse ke mislihi šej, ništa mu slično nije. Kako nije dozvoljeno uzvišenog Allaha poistovjeti s nekim od njegovih robova, tako nije dozvoljeno njegova svojstva poistovjeti sa svojstvima njegovih robova. Čovjek čuje i vidi, a gospodar čuje i vidi. Kakva je razlika između ova dva svojstva kod stvoritelja i kod stvorenja? Ista onakva razlika, kakva je razlika između čovjeka i stvoritelja. Ista ta razlika. Pa kako je nemoguće u prvom slučaju bilo kakvo poistovjećivanje praviti i poređenje, tako je nemoguće u drugom slučaju. Ali se potvrde, znači, ta svojstva. I to je mezheb ehlu sunneta ul džemata, naročito selefa, znači prvih pokoljenja. I nisu koristili nešto što se zove tefuil. Ili sad neki kažu, novi izraz je sukut. A to je da se prepušta značenje uzvišenom Allahu. Morate me dobro slušati. Jer je ovo precizno pitanje, akajdsko, pa da ga razumijete dobro. Tefvil, prepuštanje značenja uzvišenom Allahu. Ili sukut da šutiš, da o tome da se o tome ne priča, ne razglaba, jer to ulazi više u polje nekakvih nejasnih ajeta ili nejasnih značenja. Tefvil, to prepuštanje značenja, može se posmatrati s dva aspekta. Jedan je aspekt toga ispravan, a drugi je pogrešan. Ispravan aspekt je u tefvilu da kažeš, Allah je sebi pripisao određeno svojstvo. Da kažemo, svojstvo ruke. I ti potvrdiš značenje izraza koji je došao. A izraz kao izraz, potvrdiš ga. I potvrdiš njegovo značenje. Za taj izraz koji je ruka, ti kažeš da je to ruka. A prepuštaš uzvišenom Allahu kakvoću te ruke koju ne zna niko od stvorenja, jer ga niko vidio nije i nikome on to opisao nije od svojih stvorenja. Pa ljudi to ne znaju. Ljudi to ne znaju. Pa kažeš, Allah ima svojstvo ruke i to je ruka, međutim ja ne znam kakvoću te ruke. To ne znam ni ja, to ne zna niko. Od ljudi. I taj tefuid u takvom smislu može proći. Međutim, imamo drugu vrstu tefuida koja je sporna, a to je da potvrdiš izraz, spomenuto je jedullah, Allahova ruka, ti potvrdiš jeste izraz, ja potvrđujem. Jer kad ne bi potvrdio izraz, šta bi bilo? Molim? Kako? Negiranje ajeta, to je belaj. Negiranje ajeta, to je kulminacija belaja. Tad bi negirao ajet. Ne, oni potvrđuju, kažu, jeste, to je izraz, potvrđujem u redu. Dobro, dolazimo do značenja. Kažu, prepuštamo značenje Allahu. Ili kaže, ja vjerujem
da je to on onako kako je uzvišeni Allah htio. Pa ne potvrđuje ni značenje. I tu se dešava razilaženje. Između prvih i potomnih generacija. Tu je razilaženje kod te tačke. Izraz svi potvrđuju. Međutim, kada dođemo do značenja, imamo tefuild kod mnogih učenjaka potomnih generacija koji kažu to značenje zna samo Allah zna šta to znači, mi ne znamo. Ne, mi kažemo to je ruka. Samo kakvoću te ruke ne znamo. A tu je razlika između dvije tvrde. I tu se je desilo razilaženje između onih koji su posegnuli za ovim tefuidom, a imaju oni koji su posegnuli za metaforičkim tumačenjima, jel tako da se time misle, ne znam, na Allahovu snagu, na Allahovu rahmet, njegovu milost i tako dalje. Pa se treba vjerovati, znači, u izraz i treba se vjerovati u značenje, ali kakvoću, to kaže mu to zna uzvišeni Allah, tebarake, o teala. Tako je vjerovao naš selef prve generacije i nema sumnje da je selef znaniji od halefa, od onih koji su došli. Jer, vidite, kada mi kažemo da je Allahova ruka, ne znamo, znamo samo potvrđuje izraz, ne znamo šta je to, to Allah zna šta je to. Onda znači Allah je objavio u Kur'anu riječi koje ljudi ne razumiju. I onda te riječi imaju status riječi nearapskog jezika. Kao da je tu došlo nešto iz, ne znam, perzijskog jezika, stavljeno i ljudi čitaju, ne razumiju, ne znaju to znači. Ne, uzvišeni se Allah obraća ljudima na jasnom arapskom jeziku. I tako je poslanik sa osam činio. I ne bi im govorili nešto što je za njih nejasno i ostalo nekako nedoumici. Ili u najmanju ruku da to poslanik ne objasni. Ali nije pojašnjavao ono što je šta. Ono što je jasno. Kako kaže jedan učenjak, kaže eškelo li škeli teudihu l'vadeh. Kaže najteža zadaća je da pojasniš jasno. Pa poslanik sam nije pojašnjavao ono što je jasno bilo. Pa je ove bi riječi onda znači imale status nekakvog stranog jezika koga niko ne razumije, ni najbolji koji su bili nisu ga razumjeli. To je neispravno. Dalje imamo jednu izjavu, izreku koju kažu mezhebu selefi eslem o mezhebu l'halefi ahkem. Kažu način i razumijevanje Allahovih svojstava kada je riječ o selefu, kaže to je sigurnije. Njihov način je sigurniji. A kaže način potomnih generacija je mudriji. To je izjava koja nikako ne stoji. Da je nisu kazali učenjaci neki, kazali bismo i žešće od toga, ali budući da je ulema kazala, moramo se držati edeba sa ulemom. To je neispravno, to ne stoji nikako. Da može biti mezheba halefa potomnih generacija bolji od mezheba selefa. I to u čemu? U najpreciznijim pitanjima vjere, a to je akida. To je nemoguće. To je nemoguće. I da niko od selefa ne kaže ono što je kazao halef. Nema ni jednog rivajeta da je neko od selefa metaforički protumačio neko od Allahovih svojstava, da je potvrđeno od njega da je to protumačio, to ne postoji. I oni to priznaju, oni kažu, to je mezheb selefa, ovo je mezheb halefa. Pa dobro, mezheb selefa je preći od mezheba halefa. Kaže, imam Ibn Abdelber u svom delu Temhid. Imam Ibn Abdelber je umro 463. hidžreske godine, polovinom 5. hidžreskog stoljeća. U svom delu Temhid, u 7. tomu, na 145. strani, kaže, ehlu sunnet, kaže, su složni da se potvrđuju Allahova svojstva koja se navode u Kur'anu i u sunnetu i u njih se vjeruje i ona se razumijevaju u stvarnosti njihovoj, a nikako metaforički. Navodi imam Ibn Abdelber šta? Konsensus ehlu sunneta. Kaže nikako metaforički. Osim kaže što ehlu sunnet, jeli kaže kakvoću toga prepustuje Allah. Ovo što smo govorili. Kakvoću, to Allah zna. Niko ne zna drugačije o Allahovom biću. Jedan su uzvišeni, Allah zna, nije o tome obavijestio.
I kaže, ne poistovjećuju ništa od toga, znači, ovaj, sa, jeli, niti govore o kakvoći, jeli, o kakvoći tih svojstva. Tako da, vjerovati ono što je uzvišen Allah, kako je sebe opisao njegov poslanik, to je obaveza. Ali mola Allah za žel da oprosti svima onima koji su metaforički tumačili svojstva. Jer oni time nisu željeli, braćo, negiranje nečega od vjere. To su naši imami, to su imami ummeta. Nego su željeli time da Allahu ne pripišu ono nešto što mu ne doliči. Je li dozvoljeno kazati da uzvišen Allah ima ruku kao čovjek? Ali ovdje problem jedan, prije nego što je došlo se do ovoga metaforičkog tumačenja, upalo se u poistovjećivanje, tešbih. Upadne se u tešpih, u poistovjećivanje, pa bježeći od tešpiha upadeš u te'uil, a to je metaforičko tumačenje. Međutim, koliko god voljeli islamski učinjake iz potpunjih generacija, selef nam je draži. Ali bez obzira na to, čovjeku nije dozvoljeno da vrijeđa imame ummeta, da o njima pogrdno govori. To su učenjaci koji su željeli hak i istinu. I inša Allah tala da za to neće biti odgovorni pred gospodarom, da su željeli, nisu željeli, nego hak. I da će za to biti, nije isključeno da budu i nagrađeni za svoj ijtihad. Iako su promašili, znači, u ovom pitanju. Pa su svojstva, znači, uzvišenog Allaha dželle šanuhu onako kako je sebe opisao i pripisujemo Allahu ono što je sebe pripisao, taj izraz i to značenje, a kakvoća je ono što zna uzvišeni Allah, tebarek tala, jedan jedin. Voli tukminu l'idde i da određeni broj dana upotpunite. Ovo i da određeni broj dana upotpunite se može razumijevati na dva načina. Može biti da se misli da upotpunite određeni broj dana u smislu da one dane koje ste prekinuli post na putu ili dok ste bili bolesni, da i šta? Da i napustite. Pa da tako upotpunite određeni broj dana. I može biti drugo značenje da je upotpunjen broj dana bez obzira bio on 29 ili 30 dana. Bio mjesec 29 ili 30 dana. Upotpunite znači to bez obzira na broj dana šta? Jer mjesec može imati koliko? Vaše je da upotpunite broj, bilo jedno ili bilo šta. Bio mjesec duži ili bio mjesec kraći. Jer je došlo od Isu da mjesec ima i 29 dana. Međutim, ima hadis kod muslima u sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao šehra idin la jenkusani ramadan u Zulhidže. Mjeseci u kojima se nalaze dva bajrama ne mogu biti umanjeni, ne mogu biti skraćeni. Hadis kod muslima. Dva mjeseca u kojima se nalaze bajrami ne mogu biti skraćena. Ramazan. Zulhidžet. Znači, Ramazan se mora postiti 30 dana. Ko posti 29 dana, morao bi napostiti sve što je ostavio od toga i gdje je postio koliko? 29 dana. Jer mjesec ne može biti Ramazan manji od 30 dana. Naravno, možete neko kazati, dobro, jesmo mi sad pametni od cijelog dunjaluka. Ima. Koliko smo puta postili 29 dana? Kako to da sad mjesec moramo? Pa kažemo, hadis je kod muslima. Međutim, ovom hadisu nešto nedostaje. Što mu nedostaje? Razumijevanje islamskih učenjaka. Kako su ga razumijeli?
Značenje nije ovo što smo spomenuli. Da ne može biti, kada se kaže lajen kusani, ne mogu biti umanjene, misli se ne može biti umanjena njihova nagrada. Ja ti postio 29 dana, ja ti postio 30 dana, ti imaš nagradu i oprost grijeha nije upitan. To je ciljano od hadisa, nije ciljano da hadis, da mjesec ne može 29. Iako po spoljašnosti koga čita ovako razumit će, da kaže to je to, a uzubillahi, da postim 29 dana. Pa je ciljano hadisom nešto drugo. Znaš to kod prethodni hadis da mjesec može imati 29 dana, onda se to znači, jel tako, složi i nema nesklada u hadisima poslani. Iako se mogu, hadis se mogu ponekad pogrešno razumjeti. Mogu se pogrešno pročitati, mogu se pogrešno shvatiti. Imam al-Hatabi, Ebu Sulejman, on je veliki čenjak. On je umro 388. hidžreske godine. On navodi u svome dijelu Me'alimu Sunan, ima komentar na Sunan Ebu Davuda u četiri dijela štampa. I to je od njega prije imam Ibn Džauzi u svome dijelu Telvisu Iblis. Kaže, ima on jednog prijatelja i ovim prijatelj rekao, kaže, ja se držim jednog hadisa, radim po njemu već 40 godina. Koji hadis? Kaže, neha Rasulullah sallallahu alaihi wa selleme anil hilaki jeumel džumuati kable sara. Zabranio je poslanik sallallahu alaihi wa selleme u džami pravljenje halki petkom prije namaza. Petkom prije namaza, bilo kakve halke, i ne trebaju da budu, jer time se ometaju klanjači, oni koji žele da zikre, da uče Kur'an i sl. Tome. Međutim, on je pročitao, mjesto da pročita, anil hilak, što znači množina od reči halka, halke, kružoci. On je to pročitao anil halki, a to znači brijanje. Pa kaže, 40 godina nisam obrijao glave. Kaže, petkom. 40 godina on nije obrijao glave petkom, pogrešno pročitao hadis, prije nije bilo hareketa, nije bilo vokala, čak ni tački nije bilo na slovima, tako to je kasnije radi čitanja. Pa ko nije shvatio šta je ciljano hadisom i nije poslušao učenjake kako to tumači, pa kaže mu Ebu Sulejman al-Hatabi, pa kaže, nije to živ bio ciljano. Ciljano se ne smiješ brijati. Zabranjeno je brijanje, ciljano da ne smiješ praviti halke, ne brijanje. Ciljano da ne smiješ se halke praviti u džami, a ne brijanje. Kaže, Allah te kaže, izbavio iz zadaća kao što si ti mene izbavio iz zadaće. On je to pogrešno razumio. I slučajeva takvih pogrešnih razumijevanja ima dosta. I zato kažem uvijek, mi smo zarobljenici islamski učinjaka. I hoće ljudi nužno da odvoje, ko hoće da odvoji? Oni koji su u dalaletu. Dok hoće neko da te odvoji od učenjaka, znaj da je zaglibio i da grca u blatu. Samo eto, pitanje je kad će mu dženaza biti. Dok odvoji, jer ti kad odvojiš, onda on tebi dođe sada da vidiš, mi smo pokopali učenjake i njihovo shvatanje, razumijevanje i svu tu baštinu što imamo. E sad slušaj ti da ja tebe poučim šta je vjera. Od teuhida do misvaka. Uzima se onako kako su islamski učenjaci shvatali. U tom krugu, ako postoji razilaženje, elastičnost, to je široko. Protivno, da čovjek izlazi van tog kruga, to je nedaća i to je musibet. Dobro. Vidjeli ljudi mlađak po danu. 30. dan Ramazana poste, osvanuli, pripremaju se sutra za Bajram, za tako. Ali vide mlađak, šta im valja činiti? Taj mlađak, to viđenje mlađaka ne vrijedi. Mlađak se gleda posle akšama, a ne gleda se po danu. Imam Darekutni je zabilježio s lancem koga je ocijenio ispravnim, imam Neovi, ocijenio ga ispravnim, Ibn Mulekin, i prije njih oba dvojice, Ibn Arabi, ili Maliki, u svome delu Al-Arida, kazali smo kod Darekutni, ali tako njegovu sunenu, da kaže Šekik, bili smo, kaže, ili bili smo u Hanikajnu, to je jedno mjesto u današnjem Iraku, blizu je današnje iranske granice. Kaže, pa nam je došlo pismo od Omera i rekao je, kaže, mlađaci se razlikuju, kaže, njegova veličina ponekad zna biti različita. Kaže, ako vidite, kaže, mlađak po danu,
nemojte prekidati post sve dok vam dva svjedoka ne potvrde da su ga vidjeli juče na večer. U vremenu kada se je mogao vidjeti. Pa ako vam to potvrde, onda vi nakon toga šta? Prekinite, jer tada ne smijete postiti. To je bajram. U protivnom, viđenje samo po danu, niste ga na večer vidjeli, znači neće biti mjerodavno. Kaže Imam Ibn Abdelber, i ovo je, kaže, mišljenje koje zastupa Ibn Mesud, Ibn Omar, Enes Ibn Malik, i ovo je stav Malika i Šafije, i Ebu Hanife, i Muhammeda, Ibn Hasana, i Lejsa, Sada, Reuzaija, Ahmeda, Ishaka, i većine islamskih učenjaka. Dok kaže Imam Sufjane Seuri, i Ebu Jusuf, kaže, ako se vidi poslije podne, on je onda za naredni dan, za večer koji dolazi, računat će se. A ako se vidi prije podne, prekinut će se, to je od prošle noći. Ha, ako je prije podne, pripada prošloj noći. A ako je poslije podne, pripada šta? Narednoj noći. Znači, ako je prošloj noći, onda treba šta? Prekinut post. A ako je naredne noći, treba čekati, znači, da zađe sunce i da se završi time, znači, mjesec Ramazan. Ovo je došlo u jednom rivajetu od Omera radijallahu ta'ala anhu, da je napisao pismo Utbi ibn Ferkadu radijallahu anhu, on isto ashab Sulemi, da mu je napisao pismo, rekao, kaže, ako vidite mlađak po danu prije nego što sunce uđe u zenit, to je, kaže, 30 dana ste upotpunili, ste, kaže, posti, to je to. A kaže, ako bude poslije, onda sačekajte večeri. Onda se, i to prenosi od Alije. Međutim, predaja od Alije je daif i predaja nije potvrđena i predaja od Omera je, ima prekinut lanac prenosilaca. Pa ove predaje nisu šta? Nisu autentične. Nisu autentične i ova podjela znači nije autentična. Doduše, ona je došla, ona se prenosi i kod imama Darekutnije, kod imama El-Bejheka u njegovom dijelu El-Hilafijat. Imam El-Bejheka ima dijelu El-Hilafijat koji je štampano u 8 ili 9 tomova. Dijelo koje je napisao u vezi s razilaženjem između imama Šafije i Ebu Hanife. Zasebno dijelo napisao, sve se rivajeti, znači sa lancima prenosilaca. A i zabilježio je ovaj, znači imam El-Bejheka i ovu predaju, da je poslanik, od Ajše, da je poslanik, sa osram jednog dana osvanuo postač, 30. dan, 30. dan ovoga Ramazana, pa su ljudi vidjeli mlađak. Pa nije prekinuo post do noći. Pa nije prekinuo post do noći. Ali ova predaja nije potvrđena. Ova predaja nije potvrđena, njena vjerodostojnost. I došlo je Sejder Lomu Sejba da je rekao, ko vidi ševal ili hilal ševala, poslije, nakon što ostane zora do ikindije ili do akšama, kaže, to je sve za narednu noć. Pa je ispravno mišljenje apsolutne većine učenjaka da to gledanje po danu, neko vidio mlađak po danu, nije isključeno da se može vidjeti, a ne bi, znači, to bilo mjerodavno. I zabilježio je, autor kaže, zabilježio je Darekutni, isto u predaji bilježi imam Ebu Daudu svojim sunanima, od nekih ashaba, poslanika, sa osvrem, da su kazali, ljudi se razišli po pitanju zadnjeg dana Ramazana. Pa su, kaže, došla dvojica pustinjaka i kazali da su ga juče vidjeli, pa je poslanik, sa osvrem, naredio ljudima da prekinu post. Šejh Albani u predaju ocenio ispravno. Došli su pustinjaci, negdje s puta su vidjeli, ovi u Medini nisu vidjeli, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da prekinu post i naredio da izađu na musallu. Kaže imam Darekutni, wa hadha hasanun thabit. Kaže, ovaj hadis je dobar, potvrđen. Pa je Darekutni prihvatio, naredio im je šta? Dva propisa. Da prekinu post i da izađu na musallu, da klanjuju šta? Bajram. Islamski učenjaci se razilaze, kaže imam Ibn Abdelber, da imam Malik i njegovi sledbenici kažu da neće se klanjati ovaj Bajram osim u prvom danu, samo prvi dan. Znači, ako se u prvom danu to vidi, a ako bi pogriješili i postali taj dan i onda se vidi, neće se drugi dan klanjati šta? Bajram.
U vezi imama Šafije imaju tu isto dva mišljenja. Dok imam Seuri, imam Euzaji, imam Ahmed, kažu iziće i klanjaće sutradan. Izaći i klanjaće sutradan Bajram namaz. Kaže autor i ispravno je mišljenje da će izaći. Zbog, kaže, vjerodostojnog suneta od poslanika, sallallahu alaihi wasallame. Pa je kazao suprotno kome? Imamu svoga mezheba. Suprotno imamu svoga mezheba. I to je odlika učenjaka. Kada dođe do argumenta, ne mogu ničije reći oponirati riječima poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallame. Pa nije isključeno da to bude vid nadoknade kao što je došlo u hadisu kod Tirmizi od Ebu Hurajre, ko ne klanja dva rekiata sabahskog sunneta u vremenu, neka ih klanja nakon izlaska sunca. Čovjek ustao, znači nema vremena, klanjaće farz, klanjao farz, isteklo vrijeme, klanja nakon izlaska sunca ta dva rekiata. Ovaj hadis, kaže autor ovdje, dva klanja dva rekiata sabahskog sunneta posle izlaska sunca, kaže, ocijenio je Ebu Muhammed vjerodostojnim. Ovaj Ebu Muhammed, ovaj, je mene malko namučio. Ko je Ebu Muhammed? Ko je Ebu Muhammed? Ebu Muhammed ga cijenio vjerodostojnim. Dosta učenjaka nosi naziv, ovaj, nosi nadimak Ebu Muhammed. Koga je ciljao? Ovaj? Nije za očekivati da je ciljao Ibn Hazma. Ebu Muhammed Ibn Hazm, jer između Ibn Hazma i malikijskih učenjaka je zategnuto suviše da bi se koristila njegove riječi kao ocjena. Ebu Muhammed, ovaj, Allah ne bi zna ko je, ali po svemu sudi da mogao biti Abdul Hak al-Ishbili. On je umro 581. hidžreske godine, u svome dijelu Al-Hikamu Sugra ocjenio ovaj hadis vjerodostojnim. On je Ebu Muhammed. On je, znači, živio u vreme imama Kurtubija, pa najvjerojatnije da je njega ciljao tim riječima, Ebu Muhammed. Kaže Tirmizi i shodno ome rade neki učenjaci, znači sta dva rekiata klanjuju šta? Posle izlaska sunca, kaže, to je stav Seurija i Šafije i Ahmeda i Ishaka ibn Mubareka i ostali učenjaka. Pa bi to bilo, znači, klanjanje poslije, kao što bi klanjanje Bajrama bilo šta? Poslije čega? Poslije prvog dana. Dobro. Ima hadis kod Nesaije u Sunenu. Vjerodostojna hadis. Da su ljudi vidjeli mlađak, pa su došli kod poslanika, sa osaneme, po danu vidjeli, pa je naredio da prekinu post. Nakon što je sunce već skočilo i dan već uveliko nastupio, pa im naredio da iziđu na Bajram sutradan. Klanjaju Bajram u prvom vaktu. U prvom vaktu misli se u poslije šta izlaska sunca, dok sunce oskoči do podne. Ovdje je bilo već izišlo, dok bi ljudi vjerojatno izišli, da bi to vrijeme prošlo, pa im naredio da iziđu sutra. Pa im naredio da iziđu sutra dan. A u drugoj spredaji kaže, naredio da izađu na Musalu sutra. Zašto je autor rekao ispravno je da će izaći sutra, kaže, zbog vjerodostojnog suneta, misleći šta na ovaj hadis. Pozvao se autor na hadis i nije se mogao na bolje pozvati. Pa je, je li tako? Međutim, ljudi znaju da je sutra, danas je zadnji dan, vidjeli smo mlađak, ševal nastupio, sutra treba biti Bajram. Kaže, hajmo mi Bajram klanjati u četvrtak. Sutra da se malo veselimo onako, a mi ćemo u četvrtak klanjati Bajram, a da bereke. Ne može. Bajram se klanja prvi dan. Ovo je izuzetak kada dođe šta? Ti si zadužen da učiš ono što možeš, što je do tebe. Pa ako nisu znali, znači, za nastup Bajrama, nije problematično da se odgodi dan. A ako se zna, nema Bajrama drugog dana. Bajrama nema šta drugog dana. Nema salatul Eid, mislimo na, jel? Nema... Iako Bajram je jedan dan, u smislu da je taj dan zabranjeno posti, da su u njemu klanja Bajram i tako dalje, a imate dane tešrika, ali tako, koji su posle onoga kurbanskog Bajrama, to su dani, jel tako, ovaj, jela i pića i veselja, i oni su nazvani Bajramom u jednom smislu, a nisu Bajram šta u drugom smislu, jel tako? Kao što je petak nazvan Bajramom, jel tako?
Pa je autor odabrao mišljenje čije? Imam Ahmed. Odabrao mišljenje imama Ahmeda, a nije odabrao mišljenje imama Malika. Voli to kebiru Allah i da bi Allaha veličali, da Allaha veličate. A veličanje uzvišenog Allaha na kraju Ramazana je mezheb džumura islamskih učenjaka, samo se razilaze kada se to čini. Pa se prenosio Sejde ibn Musejba i Urve i Ebu Seleme da su govorili da će to činiti od naveče kada zađe sunce, pa nadalje da se uzvišeni Allah veliča i da mu se njemu zahvaljuje. A Ibn Abbas kaže, obaveza je svakog muslimana ko vidi mlađak ševala da veliča uzvišenog Allaha. U nekim spredajama kaže od Ibn Abasa da je to do kraja hutbe. Da je to do kraja hutbe. Neki učenjaci kažu od viđenja mlađaka do izlaska imama na namaz. Dok Zaid ibn Aslam kaže od izlaska iz kuće prema musalli dok se ne završi bajram namaz. To je vrijeme zašto? Za tekbir. Kaže imam Malik od izlaska iz kuće dok se imam ne pojavi. I u vezi s ovim slučajem ima, tekbirima ima kod nekih učenjaka, ako iziđe čovjek prije izlaska sunca, dođe nam u salu, sjedi ništa, ako izlazi posle izlaska sunca, onda će tekbirati slično tome, uglavnom neće prije izlaska sunca. Imaju različita mišljenja u vezi s tim, zato što nije došlo ništa vjerodostojno od poslanika, sa osrem u tom smislu. Ebu Hanife kaže na, da se tekbira samo na kurban bajram, a neće ramazanski bajram, nisu vezani tekbiri za ramazanski bajram. Međutim, ovdje uzvišeni Allah kaže ulitu kebirullah. U ajetu koji se tiče čega? Ramazana. Koji se tiče Ramazana. Darekutni je zabilježio od Ebu Abdurrahmana Sulemija Tabijina. On je umro 174. hidžreske godine. Da je rekao, kaže, bili su žešći u pogledu, ovo bilježi imam Hakim, imam Al-Bejheqi, bili su, kaže, žešći u pogledu tekbira na ramazanskom bajramu nego na kurban bajramu. Misli na ashabe i te velike tabijine. Jel? I došlo je kod Ibn, došlo je u rivajetu, došlo od Ibn Omara, da Ibn Omar, i to je došlo kod imama Darekutni Ibn Bišejbe sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da Ibn Omar učio tekbire na bajramu. A kada iziđe na musalu, dok ne bi imam se pojavio. I ovo je stav većine islamskih učenjaka, da se uče tekbire na jednom i na drugom bajramu. Ima hadis od poslanika, sa osaname, od Ibn Omara, da je poslanik, sa osaname, donosio tekbire na ramazanskom bajramu, kada bi izišao iz svoje kuće, dok ne bi došao do musale. Ovo je hadis od Ibn Omara. Njega je vjerodostojno ocijenio imam Sujuti i njega je vjerodostojno ocijenio Šejh Albani. Ovo je došlo, imaju različite rivajete ovoga hadisa koji bi se mogli pojačati međusobno. Najvjerodostojnije što je prenešeno je ovo. Kada bi poslanik izašao iz svoje kuće, dok ne bi došao šta do musale. Kada kažemo najvjerodostojnije, znači li to da je vjerodostojno? Ne znači. Najvjerodostojnije ne znači da je to vjerodostojno. Kažeš, ovo je najispravniji hadis u vezi s tim pitanjem, ali je daif. Hoće se kazati da sve što je drugo, da je neispravnost i hadisa veća. Pa je ovo imam Sujuti prihvatio ovaj rivajet i Šejh Albani, međutim imam učenjaka koji isprigovori. Učenjaka koji isprigovori ovaj predaj, tako da ostaje pitanje čega? Ijtihada. Pitanje ovdje je li pitanje ijtihada. Pitanje tekbira i načina kako se donose tekbiri. Jutros mi poslije sabaha jedan brat kaže, imam, kaže, nekoliko pitanja. I jedno između ostalog od tih pitanja je, kaže,
negdje sam ja spomenuo hadis, kaže, jedan je daje, rekao da je taj hadis daif. Ti si rekao da je sahih, on je rekao da je daif. Ovdje imamo hadis koga su cijelni, imam Sujutije, imam ummeta za hadis, definitivno. Iako nisu ocjene imama Sujutije, kao ocjene, ne znam, Ibn Hadžara, a da ne govorimo imama Darekutnija ili imama Al-Bejheqija ili ovaj, imama Ahmed ibn Ma'ina i drugi. Međutim, učinjaci se ponekad raziđu u prihvatanju ili odbijanju hadisa. Jel' u redu? Imamo skupinu hadisa oko koje su islamski učinjaci složni da su vjerodostojni. Imamo skupinu hadisa veliku oko koje su islamski učinjaci složni da su slabi, bez obzira koja vrsta slabog hadisa. Bilo da je slab, da je munker, da je batil, da je maudua, da je apokrifan. To je sve, znači, skupina slabih hadisa ili ulazi u tu oblast. Kao što u vjerodostojne ulazi ono što je mutevatir, ono što je mešhur, ono što je, znači, sve što je došlo, znači, garib, sve to ulazi u to značenje. Imamo treću vrstu hadisa, a to su hadisi u vezi s čijom ocjenom hadijski stručnjaci imaju različita mišljenja. I to je veliki broj hadisa. Jako veliki broj hadisa naćete različite ocjene kod islamskih učenjaka. Razišli se. Jer u ocjeni hadisa nije 2 plus 2, 4. Može biti 9, može biti 12, može biti 4. I u ocjeni hadisa nema pravilnik, ti staviš pravilnik i samo pustiš kod taj pravilnik hadis i tamo iziđe, onaj, iscijeđeno, završeno sve, sahih, daif i nema raziloženja. Ocjena hadisa je ijtihad učenjaka. Kao što je ijtihad, dižu li se ruke u namazu, ne dižu li se ruke u namazu, ovaj, da li se ide prvo na ruke, na seždu ili koljenima, ijtihadi. Tako je ocjena hadisa kod islamskog učenjaka šta? Ijtihad. I zato ponekad možete biti ovako hadis, prenosi vjerodostojan imam, vjerodostojan od imama, od vjerodostojnog, ne zna se koji je bolji, i hadis daif. A vamo prenosi jedan, prenose pouzdani ima u sredini jedan koji je slabog pamćenja, daif, i hadis ispravan. Dobar. Može biti tako? Može. Jer ovaj što je daif, imamo takva još dva ili tri ili četiri vajeta koji ga podupiru i međusobno se pojačavaju i ukazuju da taj hadis ima osnovu. I dobija prolaznu ocjenu da je hadis hasen li gairihi, ima, znači, prolaznu ocjenu na osnovu drugih predanja i može se raditi po njemu, dok ovaj ovdje što sve imam do imama, mogu biti imam do imama, ali može biti lanac prenosilaca prekinut. Jesu imam do imama, ali ovaj nije čuo ovoga, nije ga doživio, nikad se sreli nisu, nikad ga ništa čuo nije. Morao je to samo čuti preko nekoga. Ili ima skrivena mahana da taj rivajet, iako je u osnovi vjerodostojnog lanca, oponira brojnim drugim rivajetima koji su iste te vjerodostojnosti i drugačije govore u odnosu na ovaj. Pa kažemo, ovo je izniman, on je šaz, to je skrivena mahana zbog koje se odbija hadis. Pa nije crno-bijelo. Nije crno-bijelo. Nego kada se raziđu islamski učenjaci u tim ocjenama, i to vam je, braćo, ičtihad kao ičtihad u bilo kojoj drugoj nauci. I zato kazati, jedan daja rekao hadis sahih, drugi došao, rekao daif, to je isto kao da kažete, jedan daja rekao, ne znam, da se misva koristi desnom rukom, drugi kaže lijevom rukom. Kao što je razdrženje među učenjacima, kojim se rukom misva koristi. To su pitanja u kojima se razišli pravnici. Naša su nama razišla. Razilaze se kako ocjena hadisa, doći do ocjene hadisa, to je najprecizniji, znači, segment u hadijskoj nauci. Jer se ponekad učenjaci razilaze oko jednog ravije. Ne samo to, jedan učenjak kaže o jednom raviji dva mišljenja svoje iznese. Naprimjer, ravija koji se zove Hattab ibn al-Kasim al-Harrani. Kadija. Kaže za njega Ebu Zura Razi. Ebu Zura Razi je, braćo, znači, plafon. Kad bi rekao, spomenu njega, ko je učeniji, rekao, mogu ja kazati, imam Buharija. Doduše, imam Buharija je među hadisima kao Ebu Bekr među ashabima. Ali da nađeš sad nekoga, to je ta elita.
Imam Ebu Zora Razi kaže za ovoga što smo spomenuli Hataba ibn Kasima al-Haranija, kaže u jednoj izjavi, kaže sika, pouzdan ravija, prenosio od završena priča, njegov hadis je vjerodostojan. A u drugoj kaže munkerul hadis, njegovi hadisu ništa. Dvije izjave od njega imamo. Pa na osnovu ti izjava se ocjenjuje šta? Jer ti su imami analizirali puteve i lance i hadise koje on prenosi i vidjeli koliko se podudara sa ispravnim, koliko odstupa i na osnovu toga mu daju prolaznu ili neprolaznu ocjenu. Dovedeš jednog učenika i porediš ga s ovim ovamo najboljim učenicima i vidiš odmah gdje je on. Je li za dvojke, za trojke, za četvorke, za četiri plus, za četiri minus, znaš gdje je. I ti hoćeš da oceniš hadis. Dobro, koju ćeš izjavu uzeti od ove dvije izjave? Pa je Buzora razi šta je, jednom govori ovako, jedan put ovako, jedan put, ma nije jedan put ovako, jedan put ovako, nego je ovaj ravija je, on je, došlo je do poremećaja kod njega, pa kad ga je ocjenio da je munkerul hadis, to je bilo u vremenu kada je on šta? Kada je pobrkao, pomiješao, pod kraj života, co bi se dešavalo ravijama. Dobro, a kako ja da znam kad Hatab prenosi hadis od nekoga, je li to prenio u prvo vrijeme ili u zadnje vrijeme? To ti je da ti glava pukne od muke. Da dođeš do toga odakle, kad je prenosio, gdje se slijeli, kad si da iščitavaš njihove biografije, da se polomiš. I da kažeš, ima li bistro more po položnosti, ima li što čitam fino, polako, onako, laganine, da se ne opterećujem, bola. Da sam sebi kičmu lomiti. Ili ravija Hafs ibn Sulejman, el Bezaz. Kaže, za njega ima Mahmed u jednoj predaji, kaže, metrukul hadis. Kaže, njegovi hadisu, metruk, isto koji munker. To je metrukul hadis ili munkerul hadis, to je otprilike jedna deređa. Tom se hadisu sudi takvom da je ništavan, da je potpuno slab. Njemu ne može ništa pomoći, niti on može pomoći drugim hadisima. I kaže, za njega ima Mahmed, kaže, metruk, odbačen hadis, ništa od njega nema ti hadisa. A u drugoj predaji kaže, la ba'se bihi, evo, kaže, ma kane bihi ba'sun, kaže, nema u njemu smetnje. To kad kažu mu hadisi, misle da je njegov hadis na stepenu dobrog hadisa, hasen. Tako kažu, la ba'se bihi, misle se da mu je hadis hasen, može proći, nije problematičan. Kažu, lej se bihi bes i kažu, la bes se bihi, pazite. Dvije iste riječi, ista značenja. A razlika je u razumijevanju. Kad se kaže lej se bihi bes, lej se je negacija u arapskom i la je negacija. Ali la je jača negacija od lej se. Pa kad mu hadis kaže lej se bihi bes i la bes se bihi, la bes se bihi, to je nijansa više od lej se bihi bes. Kuba, vagao za zlato. Riječi mu hadisa precizne, kako su govorili. Imam Ahmed jedan put kaže ovako, drugi put kaže ovako. Što će on prihvatiti od imama Ahmeda? Koji je hukm od imama Ahmeda sad mjerodavan? Ovaj što mu je dao prolaznu ocjenu ili ovdje kaže da se njegovi hadis ništa. A na osnovu toga ti sudiš hadisu. Šta ćeš raditi? Bistro more. Izlaz. Prvo moramo potvrditi jesu li ta dva hukma potvrđena od tog učenjaka. Da potvrdimo. Jer ponekad se pripiše učenjaku da je nešto rekao u ravi, on to nije kazao. To je neko spomenuo u kasnijim generacijama, to nije on kazao. Pa ako potvrdimo da jeste rekao, e onda moramo paziti da upadnemo u jedan drugi problem. A to je problem ko je ciljan tim kada je on rekao taj i taj ravija, koga je ciljao? Jer, braću, vi imate ravija koji su ista imena. Otvorite zbirke koje govore o imenima ravija. Naćete, recimo, Ismail ibn Ibrahim. Imate koliko ćete ravija, zovu se Ismail ibn Ibrahim. Otvorite raviju koji se zove Muhammed ibn Abdillah. Naćete možda bliže stotinjak ravija Muhammed ibn Abdillah. Kada ima Mahmed rekao Muhammed ibn Abdillah je daiv, kog je ciljao? Možda si ti pobrkao. Možda on nije ciljao tog, možda on ciljao drugog, a ti je otišao na njega. I to se često dešavalo velikanima hadijskih stručnjaka da pogriješe u imenu. Ime isto,
I on pogriješi, mjesto njega stavi drugog ravija, kažem, nije taj cina, nego drugi ravija. Pa se moraju gledati njegovi učenici, moraju gledati njegovi šehovi da bi mogao doći do onoga koje je pravi. A ako su isti učenici šehovi, onda šta je? Opet bistro mora. Onda ti je problem, onda je ičtihad. Tad ti moraš ičtihaditi koji je od njih dvojice ciljan. A to ti je dovoljno da ti uzme 3 mjeseca života. Ili da uzmeš ime isto tako Abdullah ibn Muhammed. I tako ima desetine. Ko je ciljan od ti? Pa se ponekad učinjaci razliđu oko određenog hadisa. Recimo hadis da je namaz sa misvakom bolji od namaza bez misvaka za 70 puta. Ma tako hadis. Oko tog hadisa je rat. Jedni učinjaci kažu vjerodostojan. Drugi kažu hasen, dobar. Treći kažu daif. Četvrti kažu munker. Peti kažu, čak ima mišljenje, koliko sjećam ako me pamćenje ne vara, da je apokrifan. Sve mu ocjen da li moguće. Jednom hadisu. Pa se učenjaci ponekad raziđu, ti razlozi njihovi razilaženja, oni su brojni. Je li jedan ravija čuo do drugog ravije? Imam Buharija kaže, čuo je od njega. Ibn Majin kaže, nije ga čuo. Prekinut lanac. Čije su riječi mjerodavne? Ne mora značiti. Imam Buharija kaže ni pred kim se kaže nisam osjećao malim osim pred Alijem ibn Medinijem. Kaže, bio sam mali ovakvi pred njim. Ali ibn Medinije imam. I sud između Alije ibn Medinija i Buharija u ocjeni ravije, bolje da se dobio bilo kakvu drugu zadaću nego tu. A ti moraš presuditi ko je u pravu da bi ocijenio hadis, da bi dao hukm ravi. Ponekad ravija ima, kazali smo, imao je vrijeme kada je prenosio kako treba, ponekad Ismail ibn Ajjaš. Kad prenosi od Šamija, El Himsi, kad prenosio Šamija, on je pouzdan. Dok si ga prebacio, da prenosi njega od Hidžaza, odmah baci njegov hadis. Pa mora znati komu je šejh, od koga prenosi. Ako nisi vidio komu je šejh, uposi u Belaj, ocijenit ćeš daif hadis vjerodostojan. Pa to sve znači metodi, načini da se dođe, jel tako, do hukma na sudan hadis. A to nije nimalo. To nije nimalo jednostavno. Možete reći, šta da ja radim ovako kao obični musliman? Neko kaže sahih, neko kaže daif. Znaš šta radi živio? Bistro moj. Ti uzmaš propis od onoga kome najviše vjeruješ. Kažeš, u mojoj zemlji, u mjestu gdje ja živim, ima jedan daja koji se mu zove Muhammed ibn Jusuf, taj. On je studirao hadis u Medini, završio je nešto, učio je dole, ima nekakve tamo i džazetname, ima, nema. On je kod mene najučeniji po mom mišljenju po pitanju hadisa i kad je ostane hadisa, uzmem od njega i idem svojim putem. Ti s time zadužen, više od toga ne možeš. Pitanje ocjene hadisa, jedan rekao ovako, to je poznato, znači, među islamskim učenjacima, ratuju ponekad, knjiga se napiše posebna u jednom hadisu da se dokaže ispravnost ili neispravnost tog hadisa, da se sakupe svi putevi tog, ili o više hadisa i slično tome. Pa to nije, znači, ništa čudno da se daje, raziđu, neko se poveo za jednim, neko za drugim učenjakom i tako dalje, u pitanjima ocjena, to je sve, znači, prihvatljivo u smislu ti razilaženja, jer ona su poznata bila i kod onih koji su bili bolji, koji su bili bolji od nas, pa mora definitivno to biti, znači, i ta razilaženja mora znači biti pri drugima, jer ne možemo mi prekinuti ono što je bilo prisutno među našim selefom, iako ne kažemo da su razilaženja pohvalna, međutim, uzvišeni Allah je otvorio ičtihad i nije vrata ičtihada u tom pogledu nije zatvorena. Znate ko je zatvorio vrata ičtihada po pitanju ocjenjivanja hadisa? Ibn Salah. Ibn Salah, on je umro sredinom 7. hidžreskog stoljeća. On je šejh imama Neovije. On je rekao, kaže, vrata su po pitanju ocjenje hadisa u ovome vremenu zatvorena. Zašto? Kaže, zbog velikog džehla koji vlada. Ja Allah, znate koje je to, braćo, vrijeme? Koje je to vrijeme? Imama Neovija, posle toga dolaze, u to se vrijeme rađa šehul Islam ibn Tejmije, posle dolazi ibn Kajim, dolazi učinjac, dolazi imam Mizi, dolazi ibn Kesir, dolazi imam Zehebi, dolaze, to je procvat. Kaže, džehli je veliki vlada i nema, kaže, to je završeno. Iako nije, većina učinjaka se nije složila sa Ibn Salahom, rahimehullahu ta'ala, zato što naćete mnogo hadisa koje nisu učinjali prvi učinjaci.
nego kasni učenjaci. Tako da vrata ičtihada nije zato. Njegov učenik se ne ovi nije složio sa njim. I nije složio ni Ibn Hadžer, ni Sehaovi, ni drugi učenjaci nisu složili sa imamo ne ovim u tom pogledu. Pa vrata nisu zatvorena, vrata su otvorena. Međutim, treba shvatiti i razumjeti, znači da može među dajama biti određenih, da može među dajama biti određenih razilaženja u pogledu hukma na hadis, a taj, ono je problem šta? Kada je hadis batil, a neko kaže hadis je sahih, to je već problem. A hadis daif i hadis hasen, između nije dlaka. U smislu da ovaj daif može imati, dobro me slušajte, može imati rivajet koji ga podupire, pa ga pojača i prihvati ga i da postane hasen. Tako biva hasen u odnosu da ostane ako je sam ostaje daif. Pa jedan, ne znam, učenjak ocjenio ga slabim jer nije mu našao nego jedan put. A drugi učenjak došao, prevrnuo knjige i literaturu u kojoj se spominju hadisi, našao nešto što podupire to značenje i tako dalje, pa prihvatio hadis. Tako da odbijanje i prihvatanje hadisa je, kažemo, ičtihad i ono je vezano znači za čovjeka. Pa nekad pogodi jedan učenjak, drugi put pogodi drugi učenjak i uzvišen Allah otvorio svakome od onih koji su spremni, koji mogu da se uhvate u koštac, a oni koji ne mogu, mani se toga, pusti obavezu. Sve što ti Allah nije tovarno na leđa, nemoj sam sebi tovariti. Nemoj sebe opterećavati nečim zbog čega ćeš biti pitan, a ako ne staviš sebi taj teret na leđa, niko te pitat neće. Pa što se moram ja dovoditi samo u neugodnu situaciju? I znajte, braću, sve što ima po pitanju ravija i što je došlo, većina hadijskih disciplina su vezane za ocjenu hadisa. Na kraju, da bi ti došao, imamo ravija na hiljade i desetine hiljada. Čuo sam, ne u šeha da ima 500.000, iako sumnjam u taj broj dobro, ali nije bitno. Ocjene ti ravija i sva muka i što su knjige napisane, imam Elmizi, imam dijelo koje zove Tehzibul Kemal, štampano, on je skratio dijelo Abdulgani al-Maktisija, pa ga je skratio Ibn Hadžer u Tehzibu Tehzib, pa Ibn Hadžer onda skratio svoje dijelo u Takribu Tehzib. Jedna knjiga skraćena 4 puta. Ima u 35 tomova štampana. Sve u ravijama. I to samo i 6 hadijskih zbirki. Samo 6 hadijskih zbirki. Gdje su ostali ravije koji nema nikako? Sve su to pisali da bi šta? Došli do hukma na hadis. Tako da je doći do hukma na hadis, to je, i zato se manjina islamskih učenjaka bavila da donose hukm. Vi ćete fakihe, on dođe spomene hadisi, nije moje. Ja znam hadis shvatiti, razumijeti, staviti na njegovo mjesto, a neka ovi daju mu hadisi svoje mišljenje. Pa se nisu bavili sa tim, nego jedna manja skupina učenjaka. Rahimahumullahu ta'ala. Nema. Ostalo mi još nešto kratko vezano za svojstva ovih tekbira. Možemo to... Gotovo, dobro. Uglavnom, taman, oni vjerojatno možda vidi da mi ne prekidamo, pa... Uglavnom, nastavit ćemo, nešto nam je kratko ostalo, samo par minuta da završimo svojstva i načine učenja ovih tekbira, pa ćemo završiti svojim ajetom. Allahu te alamu, sallallahu alaihi wa sallam, wa ala alihi wa sallam. Allahu, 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 Allahu.